Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Građani koji su razgovarali sa predsjednikom vlade Srbije Aleksandrom Vučićem zadovoljni su što su imali priliku da svoje probleme iznesu premijeru, za koga veruju da će im pomoći da se izbore sa njima. Građani su naveli različite razloge kao povod za prijem kod premijera Vučića, od problema sa nalaženjem posla pa do stambenih pitanja. Nakon promjena koje je najavio u načinu funkcionisanja vlade, građani će u buduće imati mogućnosti da o svojim problemima razgovaraju direktno sa premijerom. Premijer će razgovarati sa građanima i u drugim gradovima Srbije. Ambasador Kine u Srbiji Li Manchang izjavio je posle razgovora sa vršiocem dužnosti direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Markom Đurićem da Kina neće promeniti politiku prema Kosovu i da nastavlja da podržava teritorijalni integritet i suverenitet Srbije, jer na isti način Srbija poštuje teritorijalni integritet Kine. Kina je iskreni prijatelj Srbije i Srbija je jedan od naših najboljih prijatelja u regionu i Evropi, rekao je ambasador Li. Đurić je Liju predstavio projekat Sunčana dolina, napominjući da je on važan za povratak Srba na Kosovo i Metohiju i da je uveren da niko razuman neće ometati taj proces. Javno-komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova ovog proleća je od beogradskih elektrana preuzelo i grejanje stanova u naselju Banovci Dunav i trenutno imaju oko 1700 korisnika, što fizički, što pravnih lica u Staroj Pazovi i pomenutom naselju. U toku leta ima mnogo posla u toplanama, iako ne deluje tako i trenutno je u toku tender za izvođača radova na remontu sistema i kotlarnica, koji bi trebalo da počne od 15. jula i da se završi do 15. septembra. Najavio je direktor Zoran Vukašinović. Trenutno stručne službe toplane rade kalkulaciju cena u skladu sa metodologijom koju je odobrila vlada Republike Srbije i od sledeće grejne sezone očekuje se niža cena grejanja, dodao je Vukašinović i ocenio da je besplatan telefonski broj za sva pitanja i sugestije građana doprineo kvalitetu njihovih usluga. Sutra u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova struje neće imati ulica Ćirila i Metodija, neparna strana od ulice Danila Kiša do kraja, a elektrodistribucija je danas otkazala radove najavljene za ponedeljak 11. jula. Kuglaši Jadrana sutra će u Golubincima odigrati prijateljsku utakmicu sa reprezentacijom Srbije. Utakmica se igra u okviru obeležavanja slave mesne zajednice Petrovdan. Reprezentacija će igrati u gotovo najjačem sastavu, nedostaje će jedino najbolji igrač Vilmoš Zavarko. Ova prijateljska utakmica će se igrati u Kuglani koja se nalazi u sklopu sportske hale u Golubincima i počeće u 14 časova. Dragan Stevanović, novi trener fudbalera Omladinca iz Novih Banovaca, juče je počeo rad u novom klubu, čime je krenuo pripremni period za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodine. Na okupu je bilo 20 igrača, od toga nekoliko novajlija, a klub je do sada napustilo 10 igrača, pa je trener Stevanović najavio dolazak još 4 ili 5 novih. Zbog radova na igralištu u Novim Banovcima treniraće se na pomoćnom terenu Podunavca u Belegišu. Do početka prvenstva odigraće 7 prijateljskih utakmica, a prva provera je 16. jula protiv Jedinstva u Staroj Pazovi. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplo. U jutarnjim časovima duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, koji će potom biti u skretanju na slab do umeren severozapadni. Minimalna temperatura 15, najviša dnevna 31 stepen Celzijusa. U nedelju sunčano i toplo, ali malo prijatnije. Od ponedeljka se očekuje sunčano i tropski toplo vreme. Bile su ovo vesti za 8. jul. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.